Iako je poziv bio upućen svim parlamentarnim partijama, na sastanak kod Milatovića pojavili su se samo predstavnici opozicije. Žao mi je što se jedan dio političkih subjekata danas nije odazvao tom sastanku. Ja mislim da su time pokazali svoj odnos prema evropskoj budućnosti Crne Gore. Da je evropska budućnost ugrožena te da je za to najodgovornija vladajuća većina, poručili su predstavnici opozicije koji su prisustvovali današnjem sastanku. Potvrdilo se tačnim i ono što smo kazali o otkazivanju posjete gospodina Šarla Mišela Crnoj Gori, kao što se i potvrdilo da stavljanje u pravni promet, odnosno glasanje o rezoluciji o osudi genocida o Jasenovcu je zapravo dodatno pogoršalo odnose sa nama susjednom Hrvatskom. Definitivno neću pogriješiti ukoliko konstatujem da Crna Gora ima problem, da ima ozbiljan problem i da je, zahvaljujući ponašanju aktuelne vlasti, čitav proces evropskih integracija pod velikim znakom pitanja. Osim DPS-a i SD-a, sastanku su prisustvovali i predstavnici URE, Bošnjačke stranke, HGI-a, Force, Demokratske unije Albanaca, kao i nezavisna poslanica Jevrosima Pejović. Ono što smo čuli od predsjednika države je jako ozbiljno i sukladno je samoj situaciji koja je više nego ozbiljna i ono što, nažalost, možemo izvesti kao konstataciju da je naš evropski put, ako ne ugrožen, onda znatno usporen. Također sam ja izrazio zabrinutost za ovu situaciju i mislim da je dijalog jedini pravi put između političkih partija na koji način da se izađe iz situacije gdje ugrožavamo evropski put. Za taj dijalog, međutim, nijesu bili raspoloženi predstavnici vladajućih partija. Lider Albanskog foruma Nik Đeljošaj kazao je da sastanku nije prisustvovao zbog ranije preuzetih obaveza, ali je Milatoviću poručio da evropske integracije ne bi trebalo da koristi za lične i partijske interese. Da se Milatović predstavlja kao razredni starješina te da prekoračuje ustavna ovlašćenja, poručili su iz Evrope Sad, ali i Nove srpske demokratije. Milatović s druge strane odgovara da predsjednik ima najveći politički legitimitet u državi, budući da ga direktno biraju građani. Pozivam sve da vrlo dobro pročitaju Ustav Crne Gore, a pogotovo u onim situacijama u kojima imate, opet ponavljam, citirajući predsjednika vlade, donošenje odluka koje štete državnom interesu Crne Gore. Ja bih bio neodgovoran i prema građanima i prema Ustavu da nije sam uradio ovo što sam uradio. Iz PES-a su nakon Milatovićeve izjave poručili da mu je posle današnjeg sastanka otkazan politički legitimitet koji je stekao na izborima. Istakli su da odgovor na pitanje kako je i zašto uspio da od sebe distancira partije koje su ga dovele na trenutnu poziciju treba da potraži u sopstvenom ogledalu.